Ona se zove Mirna Gradašević, s nama je uživo u programu. Dobro veče. Šta ti je Husein Kapetan Gradašević? Dovoljno je reći da nosimo isto prezime. Dakle, sve ti je. Sve. Mirna će sada da nam pokaže šta je nova šema Fejsa. Tako je, od Mirna 15. januara. Od, kako idemo? Već nam od sutra počinju, jel tako, od 15. januara nam počinju nove emisije, a od 25. januara imamo full program. Svaki dan. Pablo Escobar. To je aktualno, sad se onoga El Čapa čapili, sada će, to je priča o sličnom tipu, jel tako, Escobar, droga i to. Ja, vrlo ga danas serija nevjerovatno bolja, uspješnija od američke. Jeste. Alo, alo. Alo, će vam se dopasti 100%. Alo, alo. Aj. Mučke. Viš malo nostalgije, ja. Crna guja. Znaš kako ju tamo zovu u režiji? Napisali su bili prvo crni gruja, pa onda su napisali crni guja. Mislim, nevjerovatno, nećemo reći ko je to bio napisao. Neko ko nije gledao. The green grass. To je u stvari kao nastavak mučki, ono, ali slična serija, dobro? Tako je. Sportski pregled. Onaj stari, starinski pravi. Top gol. Onaj najbolji, najpraviji, da, da. To smo napravili na BHTV u 99. godine. Komentator. Velika tajna. Ali su u pitanju Maki i Baho. Jasno vam je sve, je li tako? Lončani sudar. To ćemo kasnije da predstavimo. Štos za sos. I to. Danko i noć. Danko Delibašić. Polu reality. Tajna. A samo su ženske u polu realityju, ništa muški nema. Ono najslađe je baby face. Jeste, to je za djecu, odavde uživo. Vjesnik 6 u 6. Vjesnik 7 u 7. Vjesnik 8 u 8. Vjesnik 10 u 10. I bosanski vjesnik. To ćemo poslije da objasnimo, ali velika je novost. Je to to? To je to. No, što se...